Klaster Puteva kulture objedinio je više programa posvećenih Tesli u jedinstvenu celinu i javnosti povodom 160. godišnjice Teslinog rođenja pokazao još jednom koliko je i u čemu veliki naučnik bio ispred svog vremena. Studenti su praktično primenili i posetiocima pokazali kako funkcionišu Teslini pronalasci. Prikazani su filmovi o Nijagarinim vodopadima i drugim hidrocentralama koje širom sveta rade po Teslinim principima. Zahvaljujući njemu, čovečanstvo je doživjelo ogroman napredak i danas je inspiracija mnogima, a pre svega studentima i naučnim radnicima. Ovom prilikom smo i angažovali studente, dakle zainteresovani studenti su učestvovali u svemu tome, na što se ja zahvaljujem kao predmetni nastavnik. Inače, oni su mogli da osnove svega toga nauče na fakultetu, a već praktičnim radom, učestvovanjem na ovom festivalu su upotpunili svoje znanje. Tesla konkretno kao naučnik me fascinira, ali moje interesovanje je u oblasti fizike, elektricitet, pošto sam ja završio tehničku školu i odlučio sam me te stvari zanimale iz oblasti elektriciteta. To je sad na fakultetu elektromagnetizam. Tako da, uglavnom sve te stvari spadaju u tu neku oblast. Svoje asocijacije na Teslin naučni rad i emocije koje u njima bude dostignuća ovog naučnika mogli su da izraze svi prisutni na svojevrsnoj radionici koja je bila deo programa. Manifestacija Teslini dani održava se u 5 gradova sveta. U Njujorku, u Mariboru, u Karlovcu, u Beogradu i u Kragujevcu i samim tim na neki način spaja sve gradove i te države u kojima je Tesla ostavio neki trag. Zašto je Kragujevac deo priče o Tesli, pitali smo i dobili odgovor. Ovde je zasvetlila prva sijalica u Srbiji 1884. godine u čaurnici Kneževog arsenala. Taj podatak povezao je Kragujevac i Teslu, ako uopšte treba tražiti razlog zašto je ove večeri konak Kneza Mihajla bio pun posetilaca, poštovalaca ovog velikog naučnika.